U Republici Srpskoj 420 novih slučajeva virusa korona. Epidemiološka situacija u Hercegovini veoma složena. Republički štab izdao naredbu lokalnim štabovima. Bijeljina, korona žurka sa muzikom uživo, uhapšena dva lica. Cvijanović, policija, stup bezbjednosti i čuvar poretka. Dobar dan, moje ime je Ivana Mirdinja, a vi gledate vijesti u 16.30. Virus korona je potvrđen kod još 420 osoba u Republici Srpskoj, a izvršeno je testiranje 1154 laboratorijska uzorka. Najviše novozaraženih je iz Banja Luke 92 osobe. Institutu za javno zdravstvo prijavljeno je 19 smrtnih slučajeva kod kojih je potvrđeno prisustvo virusa korona. Epidemiološka situacija u Hercegovini i dalje je veoma složena. Posljednjih 7 dana najviše zaraženih ima u Trebinju. U Trebinskoj bolnici trenutno su otvorena 3 COVID odjeljenja. Od posljednjeg izvještaja o epidemiološkoj situaciji u Republici Srpskoj, u posljednja 24 časa zabilježeno je 20 novih slučajeva virusa u Trebinju, 15 u Nevesinju, 13 u Bileći, 2 u Berkovićima, 1 u Gacku, a 1 lice je preminulo. Ova situacija ne posustaje, sve teže iz dana u dan. Trenutno je hospitalizovano 104 lica, čak 73 sa teškim kliničkim slikama, 68 lica na kisioničkoj terapiji, 4 lica su na invazivnoj, odnosno neinvazivnoj mehaničkoj ventilaciji, 1 lice na respiratoru. Nažalost, u posljednja 24 časa 1 lice je preminulo. Trenutno imamo 3 COVID odjeljenja, u pripravnosti je hirurgija sa ortopedijom, dakle na ostalim odjeljenjima, odnosno na hirurgiji i drugim ambulantama, dakle radi se o smanjenom obimu što se tiče opreme i svih ostalih medikamenata, ništa ne nedostaje. Republički štab za vanredne situacije naredio je lokalnim štabovima za vanredne situacije da u skladu sa svojim ovlaštenjima i odgovornosti preuzmu sve neophodne mjere kako bi se pogoršana epidemiološka situacija u gradovima i opštinama što prije stabilizovala. U naredbi je navedeno da su štabovi za vanredne situacije u gradovima i opštinama obavezni da o preduzetim mjerama obavijeste Republički štab za vanredne situacije do 5. aprila do 12 časova. Korona žurku u Bijeljini, koju su sinoć inspekcija i policija otkrili u vikendici u naselju Dijelovi, organizovali su visokorangirani članovi bijeljinskog PDP-a i njihovi simpatizeri, objavili su mediji. Kako je saopšteno iz policijske uprave Bijeljina, u vikendici su zatečene 22 osobe i 4 ispred, a bila je organizovana i muzika uživo. Zbog ometanja policijskih službenika u vršenju dužnosti, uhapšena su lica čiji su inicijali CV iz Bijeljine i TP državljanka Srbije. Mediji su objavili da je na žurci zatečen visokorangirani član PDP-a, koji je odbornik u aktualnom sazivu Skupštine Bijeljine, te jedan bivši poslanik ove stranke u Narodnoj skupštini Republike Srpske, koji je uhapšen zbog ometanja policijskih službenika u vršenju dužnosti. Predsjedavajući Srpskog kluba u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, Nenad Stevandić, rekao je da iz perspektive Republike Srpske ustavne reforme u Bosni i Hercegovini znači vraćanje vojske Republike Srpske, poreza, carina, ukidanje Vijeća naroda i raspisivanje referenduma o samostalnosti Srpske. Predsjedavajući Srpskog kluba u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, Nenad Stevandić rekao je da Srpska zna šta Sarajevo želi kroz ustavne reforme, dodajući da ako Dejtonski sporazum nije urezan u kamenu, onda za Srpsku nije sporno ući u ustavne reforme Bosne i Hercegovine, ako će to značiti vraćanje njenih nadležnosti. Povodom pisma američkog državnog sekretara Antonija Blinkena, koji poziva na ograničenje
rešenje ustavne promjene u Bosni i Hercegovini i ističe da Dejtonski sporazum nije urezan u kamen. Stevandić je rekao za večernje novosti da od završetka rata sarajevska politika traži saveznika u svijetu da uništi Srpsku. Ako Bošnjaci huškanjem protiv Republike Srpske već deceniju žele da prave novi ustav, onda je svaki pokušaj osuđen na propast. Sarajevo mora znati da Srpskoj niko ne može nametati rešenja osim srpskog naroda na referendumu, rekao je on. Predsjednik PDP-a Branislav Borenović je rekao da je svako otvaranje ustavnih promjena sa nekim velikim očekivanjima veoma opasno za Bosnu i Hercegovinu. Očekivati ustavne promjene sa dijametralno suprotnim stavovima bilo bi otvaranje Pandorine kutije koja može imati nesagledive posljedice po Bosnu i Hercegovinu. Mislim da Sarajevo treba da shvati da sadašnji dejtonski principi i ustavni okvir najbolje čuvaju Bosnu i Hercegovinu, pa samim tim i Sarajevo, rekao je on. Borenović je dodao da se o primjeni presude Evropskog suda za ljudska prava u slučaju Fejdić-Finci može razgovarati, ali da je to i pitanje za Federaciju Bosne i Hercegovine. Profesor Fakulteta političkih nauka u Banja Luci Miloš Šolaja kaže da je ustavna materija takve prirode da ni jedno nametnuto rešenje ne može opstati. Šolaja ističe da jedini način da se obezbijede uslovi da Bosna i Hercegovina dobije novi ustav, a koji će biti prihvatljiv za sve građane, jeste uz konsenzus svih političkih subjekata i podršku građana. Sve ostalo kroz nametanje je u startu osuđeno na propast. Toga je svjesna i Amerika, ali ne i Sarajevo, rekao je Šolaja. Predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović čestitala je 4. april Dan policije Srpske, ističući da je to jedan od najvažnijih datuma koje obilježava Republika i da u očuvanju teško stečene slobode policija predstavlja stup bezbjednosti i čuvara poretka. Ona je navela da se danas uz veliku zahvalnost i poštovanje srpski narod sjeća svih pripadnika policije koji su uz borce Vojske Republike Srpske odbranili Republiku, a posebno onih koji su dali život ili dijelove tijela štiteći svoj narod i slobodu. Ona je napomenula da samo profesionalne i dobro opremljene policijske snage mogu da odgovore na najkompleksnije bezbjednosne izazove današnjice, saopšteno je iz kabineta predsjednika Srpske. U nastavku slijede ostale vijesti iz naše regije. Zamjenik gradonačelnika Trebinja Dražen Bošković posjetio je jučer javnu ustanovu Dom mladih Trebinje i sa novim direktorom Radivojem Milićem razgovarao o aktivnijem učešću ove ustanove u projektima iz domena njenog rada. Na sastanku je bilo riječi o snažnijem povezivanju i saradnji Doma mladih sa Gradskim razvojnim agencijom kao i službom za lokalni ekonomski razvoj, posebno u pogledu zajedničke realizacije projekata u Trebinju. Kako je nakon sastanka sa opšteno, u aprilu mjesecu će biti organizovana obuka za izradu i realizaciju projekata, i to za zaposlene javne ustanove Dom mladih, kao i za zaposlene u drugim javnim ustanovama i gradskim odjeljenjima. Međunarodni dan osoba sa autizmom obilježen je juče u Gacku simboličnim puštanjem plavih balona u 5 do 12 časova sa Trga Save Vladisavljevića. Nakon toga Gačani koji su svojim prisustvom podržali ovaj dan podijelili su se u grupe i krenuli u čišćenje prirode i izletišta u okolini Gacka. Ovu akciju podržala je kao i prethodnih godina opština Gacko. Odbornici Skupštine opštine Foča donijeli su odluku u kojom će plate opštinskih funkcionera biti smanjene za 20% na osnovu broja stanovnika, dok će mjesečni odbornički dodatak iznositi 406 maraka. Prema toj odluci odbornici i zaposleni u lokalnoj upravi u buduće neće primati novčanu naknadu za rad u komisijama. Opštinsko odjeljenje za privredu i društvene djelatnosti Nevesinje obavještava građane da pravilno odlažu vrtni i kabasti otpad. Komunalna policija će u narednim danima vršiti pojačane kontrole odlaganja vrtnog i kabastog otpada, a prema nesavjesnim građanima bit će provedene zakonski određene sankcije. U Srbiji broj novozaraženih stabilan, ali visok. Od situacije za vikend zavisi primjena novih mjera. Na jučerašnjoj sjednici kriznog štaba predloženo je da se od ponedjeljka, ukoliko za vikend ne bude naglih povećanja broja novozaraženih,
dozvoli otvaranje ugostiteljskih objekata u baštama i na otvorenom. Predloženo je i da se radno vrijeme svih objekata, uključujući one koji već rade i one koji će biti otvoreni, produži maksimalno do 22 časa. Svi srednjoškolci i stariji osnovci ostaju do daljnjeg na online nastavi. Premijer Sjeverne Makedonije rekao je da donirane vakcine iz Srbije vrijede oko 700.000 evra i da bi za to Skoplje trebalo da se oduži Beogradu. Zaev je naveo da se razmatra da ovog ljeta u znak zahvalnosti srpski turisti budu oslobođeni plaćanja putarine na makedonskim autoputevima, prenosi Plus Info. Ovog puta razmišljamo da podijelimo kartice za putarinu vozilima sa srpskim registracijama, da se nekako odužimo. Vratimo prijateljski čin prijateljstvom, dodao je Zaev. Prognozu meteorologa gledamo u nastavku. Danas tokom dana ostaje kišovito, ponegdje sa pljuskovima i grmljavinom. Na sjeveru slabljenje padavina i djelimičan prestanak, a u centralnom pojasu će biti slabe kiše. Najviša dnevna temperatura vazduha do 15 stepeni, na planinama od 1 stepen, prema večeri izraženiji pad temperature. Sutra ujutru i prije podne oblačno, na sjeveru povremeno slaba kiša, a u centralnim predjelima na istoku i Visočkoj Hercegovini sa padavinama, a u većim predjelima sa snijegom. Poslije podne promjenljivo, većinom suvo, osim krajnjeg istoka gdje može biti po koji pljusak ili provijavanje snijega. Minimalna jutarnja temperatura vazduha do 6 stepeni, najviša dnevna temperatura do 13 stepeni. Od 17 časova na programu Herceg televizije ne propustite košarkaški meč između ekipa košarkaškog kluba Leotar i košarkaškog kluba Čelik iz Zenice. Bilo je to sve od naše ekipe za ovu sedmicu. Ostanite uz program Herceg televizije i ugodan vikend.